Veliki pozdrav za sve koji nas prate. Danas donosimo nove kadrove Savskog trga. Prema posljednjim informacijama, novi rok za završetak svih radova je 1. mart, a kako se prognozira, saobraćaj bi trebalo da bude uspostavljen sredinom naredne nedelje. Prethodnih dana obavljene su prve probe tramvaja, kada je utvrđeno da bi trebalo ispraviti određene nedostatke na kontaktnoj mreži. Rekli su iz Sekretarijata za saobraćaj za Novosti. Da podsjetimo, Savski trg je otvoren svečano 27. januara prošle godine, a rokovi za njegov konačan završetak pomerani su više puta.